Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je medijima da je posle 3 godine pregovora najveći proizvođač guma na svetu, Toyo Tires, odlučio da dođe u Srbiju, tačnije u Inđiju. Aleksandar Vučić je rekao da je danas dobio pismo predsjednika japanske kompanije Toyo, kojom su potvrdili da su nakon 3 godine pregovora odabrali da u Inđiji otvore fabriku. To će biti prva fabrika koju Toyo ima u Evropi, rekao je Vučić tokom obraćanja medijima u zgradi predsjedništva. Prema njegovim rečima, u prvoj fazi projekta biće uloženo 390 miliona evra i zaposleno 523 radnika. Prosečna plata u ovoj firmi su, kaže, znatno iznad našeg proseka. U narednim mesecima počinje gradnja fabrike na 60 hektara. U jednom delu pisma se kaže da oni smatraju da ovo nije kraj naše saradnje, već imaju ideje kako da prošire posao, istakao je predsjednik Srbije. Na dnevnom redu 43. sednice Skupštine opštine Stara Pazova, koja je sazvana za 31. jul, biće predlog odluke o usvajanju strategije održivog razvoja opštine od 2021. do 2031. godine. Također, predlog o usvajanju strategije upravljanja rizicima u radu opštinskih organa za dvogodišnji period, predlog programa kapitalnih investicija, također u periodu 2019-2021. godine, a lokalni odborni će razmatrati i dopunu plana generalne regulacije Krnješevaca, a kao dopuna dnevnog reda predloženo je razrešenje starog i imenovanje novog saziva nadzornog odbora javnog preduzeća Toplana. Sednica je sazvana za 10 časova. Policija će još pojačati represivne mere i pooštriti kontrole zbog zabrinjavajuće statistike o stradanjima u saobraćajnim nezgodama na srpskim putevima zbog nepoštovanja pravila, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Znam da je to nepopularna mera, imat ćemo oštriji pristup. Nažalost, neki ljudi ne mogu da voze odgovorno, rekao je Nebojša Stefanović, odgovarajući na pitanje novinara o tome šta će policija preduzeti povodom velikog broja nesreća na srpskim putevima tokom jula. On je rekao da je alkohol i dalje po statistici veoma čest uzrok nezgoda, posebno uveče u danima vikenda i pored ugostiteljskih objekata, a među uzrocima su i neprilagođena brzina i nevezivanje sigurnosnog pojasa. U centru Stare Pazove danas je obeležen Svetski dan borbe protiv trgovine ljudima u organizaciji Staropazovačkog crvenog krsta, a građani su imali priliku da se informišu o problemu trgovine ljudima i merama zaštite. Staropazovački crveni krst akcenat je ove godine stavio na pitanje kako zaštititi decu tokom letnjih odmora, uz podsjećanje da se radi o ozbiljnom društvenom problemu, zločinu protiv čovečnosti i teškoj povredi ljudskih prava. Svetski dan borbe trgovine ljudima, koji se obeležava 30. jula, ustanoven je rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i pored toga što je pre deceniju usvojen globalni plan borbe protiv trgovine ljudima, još uvek ne postoji dobrovoljni fond za žrtve, posebno žena i dece. U Golubincima će do 3. augusta po 20. put se okupiti likovni stvaraloci na koloniji Vodica. Na jubilarnom stvaralačkom druženju okupit će se oko 20 slikara i vajara, prevashodno iz Srbije. Svečano otvaranje je planirano za večeras u Lovačkom domu, gde će umetnici stvarati narednih dana. Za 1. august organizatori spremaju za književno veče ispred dvorca Šlos, kada će premijerno biti predstavljena knjiga Milana Krkovića iz Golubinaca uz golubinačke tamburaše. Poslednjeg dana ovogodišnje kolonije učesnici će posetiti Fruškogorske manastire, a za popodne je planirano svečano zatvaranje ove manifestacije. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplije vreme uz lokalni razvoj oblačnosti, ređa pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, vetar slab i umeren severozapadni. U Staroj Pazovi sutra jutarnja temperatura oko 24, maksimalna dnevna 30 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova.